Sve vas pozdravljam, dragi prisutni, u imenu Gospoda Isusa Hrista. Zahvaljujemo njemu na njegovoj milosti. Gdje ćemo i večeras čitati reč Božju koja nam je zapisana u Evanđelju po Mateju u 26. glavi, stihove od 31. do 46. za našu večerašnju propovijed. Stihovi, Matej 26, stihovi od 31 do 46, Božja reč nam govori ovako. Tada reče im Isus, svi ćete se vi sablazniti o mene ovu noć. Jer u pismu stoji, udarit ću pastira i ovce od stada razdeći će se. A po vaskrsenju svojemu ja idem pred vama u Galileju. A Petar reče mu, ako se i svi sablazne od tebe, ja se neću nikada sablazniti. Reče mu Isus, zaista ti kažem, noćas dok Petao ne zapeva tri puta ćeš me se odreći. Reče njemu Petar, da bi znao i umreti s tobom neću te se odreći. Tako i svi učenici rekoše. Tada dođe Isus s njima u selo koje se zove Getsemanija i reče učenicima, sedite tu dok ja idem tamo da se pomolim Bogu. I uzevši Petra i oba sina Zavedeva, zabinu se i poče tužiti. Tada reče im Isus, žalosna je duša moja do smrti, počekajte ovdje i stražite sa mnom. I otišavši malo, pade na lice svoje, moleći se i govoreći, oče moj, ako je moguće da me moji čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. I došavši k učenicima, nađe ih gdje spavaju i reče Petru, zar ne moga ste jedan čas postražiti sa mnom? Stražite i molite se Bogu da ne padnete u napast, jer je duh srčan, ali je telo slabo. Opet po drugi put potide i pomoli se, govoreći, oče moj, ako me ne može ova čaša mi mojići, da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I došavši, nađe ih opet gdje spavaju, jer im grehu oči otežale. I ostaviši ih otide opet treći put te se pomoli govoreći one iste reči. Tada dođe učenicima svojim i reče im, jednako spavate i počivate. Evo se približi čas i sin čovečiji predaje se u ruke grešnika. Ustanite da idemo, evo se približi izdajnik moj. Evo, zavolite sesti. Po milosti Bože, želim večeras da govorim na osnovu ovog teksta na temu borba u Getsemanskom vrtu. Kada kažem borba, naravno, mislim na, pre svega, na duhovnu borbu koju je Gospod Isus Hrist vodio ovdje. Pre ovoga mi smo već vidjeli i pročitali da je Gospod Isus Hrist uspostavio večernu gospodnju ili pričest ili euharistiju, kako neki kažu, a da je za to vreme Juda otišao da ga izda. I dok je Juda otišao i vratio se do gornje sobe, tamo gdje su oni imali paskalnu večeru, jeli? Gospod Isus je već bio otišao sa svojim učenicima na drugo mjesto, pod dno Maslinske gore, tako, u selo Getsemanija, da tamo sačeka da dođe izdajnik sa četom vojnika, jeli, koji će doći da ga uhapse. I na ovaj način on je produžio vreme da se ne bi hapšenje ranije desilo. Ja sam to već nekoliko puta ponavljao i mislim da je dobro da to zapazim. Naravno, Juda kada je došao sa vojnicima, on je prvo došao u gornju sobu, gdje su oni jeli paskalnu večeru, ali tamo ih nije jednostavno našao. Onda je razmišljao gdje bi oni mogli da budu i onda Juda se setio, aha, znam ja gdje su oni. Juda je, dakle, ovo očigledno s namjerom radio i nema sumnje da je on u pravom smislu te reči bio izdajnik. Dakle, ovo se njemu nije desilo slučajno, omaškom, nego zaista on je to namjeravao. Zašto? A zato što on nikad nije vjerovao u Gospoda Isusa Hrista. I on je išao za njim iz nekih drugih pobuda, a onda kada je vidio da Gospod Isus Hrist nije to što je on mislio, on jednostavno rešio da ga izda. I zato je i on krenuo za njima, dakle, sa tom četom vojnika prema Maslinskoj gori. Ali naravno izgubili su to vreme, izgubili su oni tu sigurno 2-3 sata dok su došli tamo na to mjesto gdje je Gospod Isus Hrist bio sada sa 11-oricom svojih učenika. U ta 2-3 sata Gospod Isus Hrist je dao važne instrukcije svojim učenicima. I on se borio, braći i sestri, borio se kao nikada do sada. Ako bismo uporedili ovo što se sada dešava u Getsemanskom vrtu, ova duhovna borba, recimo sa onom borbom
kada čitamo na početku Evanđelja po Mateju u 4. glavi, kada je bio kušan, mogu reći da je ovo bila mnogo teža borba. Ona je bila teška duhovna borba, ali ova je bila mnogo teža. I dok Gospod Isus Hrist bori ovu duhovnu bitku kao nikad do sada, njegovi učenici još uvijek uopšte nisu svjesni šta se dešava. I to je jako žalosno kada vi treba nekome da govorite, da ga poučite nečemu, on uopšte ne razume šta vi govorite. Vi se trudite da mu nešto dokažete, ali to je daleko od njega. Iako on nije protiv vas, iako vas ne mrzi, ne da vas ne mrzi, kao učenici, oni su voljeli Gospoda Isusa Hrista, ali oni uopšte nisu razumjeli. Gospod Isus im kaže teške reči, ovdje kaže svi ćete se vi savladiti od mene ove noći, jel tako? Gospod Isus Hrist je ovdje kaže, zašto? Zato što kaže u pismu stoji, kaže, udarit ću pastira i ovce stada će se razbežati. On ovdje direktno citira ono što mi danas znamo kao Zaharija, 13. glava, 7. stih, dakle, citat iz knjige proroka Zaharije. I zašto će se oni sablazniti? Kad kaže sablazniti, znači da neće jednostavno ostati sa njim u tom teškom času, nego će smatrati da im je bitnije da sačuvaju svoje živote. Premda ja ne znam koliko je njima baš pretila opasnost da i oni budu pobijeni. Realno, ja sumnjam da bi njih neko ubio ove večeri, da su recimo mogli. Nego njima je bila glavna stvar da ubiju Gospoda Isusa Hrista. Naravno, zavisilo bi od toga kako bi oni reagovali, da bi oni krenuli da se biju sa tom četom vojnika koja je došla i tako dalje, kao što znamo da je Petar pokušao, jel? Ali pošto oni nisu svjesni šta će se dogoditi, to vrlo brzo. Jednostavno njih će da iznenadi iskušenje i oni će se u tom momentu uplašiti i jednostavno će se razbežati i dogodit će se ono što je zapisao prorok Zaharije, a što Gospod Isus Hrist ovdje govori. Oni jednostavno neće biti spremni za ovako nešto. Neće stajati uz Gospoda Isusa Hrista u slabosti svoga tela, je tako? Ali naravno mi treba da budemo svjesni, kad Gospod Isus Hrist kaže svi ste se vi sablazniti o mene, ovo nije njihov potpuni otpad, ovo nije nešto kao što je Juda uradio, da se potpuno okrenuo od Gospoda, da jednostavno više ne želi da ga zna i da sada radi protiv njega. Oni nisu ti ljudi, oni nisu radili protiv, nego jednostavno nisu izdržali to iskušenje. Gospod Isus Hrist piše nam u Evanđelju po Luci u 22. glavi 32. stih, govoreći Petru, jeli, kaže i 31. kaže, reče mu Gospod, Simone, Simone, evo vas ište Sotona da bi vas činio, kaže, kao pšenicu, da ih rešeta, jel, da ih na taj način iskušava i Gospod Isus je to znao, jer je imao takav odnos sa svojim ocem, jel, kroz Duha Svetoga. Ali kaže on dalje njemu, a ja se molih za tebe da tvoja vera ne prestane i ti kad god obrativši se utvrdi braću svoju. I potom mi znamo, naravno, to nije bio potpuno odmah, nego privremeno oni će pasti, ali dolazi vrijeme kad će se oni ponovo povratiti. I kaže, on specijalno govori ovdje apostolu Petru, kaže, utvrdite se, utvrdi braću svoju, ti kao onaj koji će biti prvi među istima, ali ipak kao nekako vođa apostola, jel? Kaže, utvrdi braću svoju. Drugo, u svojoj prvosvešteničkoj molitvi, ovo je bilo još gore u gornjoj sobi, kada se Gospod Isus Hrist molio, jel? I za svoje učenike, i kaže, i za kastijane koji će uzverovati. Piše nam u Evanđelju po Jovanu 17. glava 9. i 10. stih, ja se za njih molim. Ne molim se za sav svijet, nego za one koje si mi dao jer su tvoji. I moje sve je tvoje i tvoje je moje i ja se proslavih u njima. Gospod Isus Hrist se molio za njih, a kasnije kaže i za one koji će uzvjerovati na njihovu reč. I zato oni će ostati verni Gospodu Isusu Hristu. Mi znamo kasnije, po silasku Duha Svetoga, sa kakvom silom, sa kakvom slobodom će oni svjedočiti u vaskrsenju Gospoda Isusa Hrista i koliko će se ljudi obraćati i kako će slavu oni doneti kasnije
Bogu. Tako. Tako da, Gospod Isus Hrist njima kaže da, vi ćete se sablazniti, ali jednu stvar znajte, po mom vaskrsenju ja idem u Galileju pred vama i vi treba tamo da dođete, tamo da me vidite. Zašto? Zato što je u Judeji ipak postalo jako nezgodno za njih da žive. Specijalno za njega, jednostavno navalit će strah na sve njih i zato treba da odu u Galileju gdje je malo opuštenija situacija i tamo Gospod Isus Hrist će se pojaviti gdje će oni moći da ga vide, tako. Piše nam u Mateju 28. glava 7. stih, kada je Gospod Isus Hrist vaskrsao sada, kaže, pa idite brže, te kažete učenicima njegove da je ustao iz mrtvih i gleda, on će pred vama otići u Galileju, tamo ćete ga vidjeti, eto ja vam kazah. Ovo je rekao anđeo ženama koje su došle tog nedeljnog jutra na grob rano, jer prve su došle da bi pomazale telo Gospoda Isusa Hrista treći dan, ali kad su došli tamo, grob je bio otvoren, njega jednostavno nije bilo, on je vaskrsao iz mrtvih i nije mu trebalo nikakvo više pomazivanje. Jer... I kasnije na kraju ove glave, 28. Mateju, kada Gospod Isus Hrist daje svoj veliki nalog, ovo se desilo u Galileji, kada su došli ne samo učenici, jedna nestorica, nego kada je došlo, kaže, više od 500 njih, što apostol Pavle pominje u 1. Korinćanima, 15. glava, i on je pred svima njima rekao ovo. Pristupiš Isus reče im govoreći, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Idite, dakle, naučite sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da sve drže što sam zapovedio, i evo ja sam s vama u sve dane do svršetka veka. Dakle, ovdje je on dao taj veliki nalog. Prema on to više puta govorio, ali ovdje onako na jedan zvanični način. I svi ti učenici, dakle ne samo 11-orica, su bili svedoci i oni su trebali da idu. Gospod Isus Hrist ima preko 500 svjedoka svog vaskrsenja. Kada je Gospod Isus Hrist rekao ove reči, teške reči, kaže, svi ćete se vi sablazniti, Petar se usprotivio, uobičajno, mi smo već navikli na Petra. Kad Gospod Isus Hrist kaže nešto što njima nije jasno, što im izgleda čudno, što im izgleda nemoguće, odmah tu nekako Petar reaguje i on se odmah, da kažemo, ne slaže sa tim, kaže 30 stiha, Petar reče mu, ako se i svi sablazne u tebi, ja se neću nikada sablazniti. I Petar je ovo rekao u svojoj samouverenosti, znajući kakav je on čovjek, znajući koliko je on voleo Gospoda Isusa Hrista. I kaže, ne, možda će se svi sablazniti, ali ja ima da budem čvrst. Ja se neću odreći. Međutim, ovo je bila jako loša Petrova procena. I mi, braći i sestre, ne smemo nikada u sebi da se pogledamo, nego treba u Boga da se pogledamo. Da molimo Boga da nam On da snagu. Ali Petar jednostavno ovdje živi još uvijek na jedan stari način i nerazumevajući šta radi. Međutim, Gospod Isus mu govori, kaže, dok Petra tri puta ne zabijeva, tri puta ćeš mi se odreći. A Petra, znate kada je otprilike zapevao tamo? Pa negdje oko 3 sata ujutro. I, dakle, negdje oko 3 sata ujutro, kada se sve to izdešavalo, kada su uhvatili Gospod Isusa Hrista, kada oni tu celu noć nisu spavali, i kada je Petar došao tamo na mjesto gdje su sudili Gospodu Isusu Hristu i kada ga ona žena, vratarica koju su zvali, pitala, pa jesi ti bio sa Isusom Nazarećanom, on kaže, ne, nisam. U tom momentu se uplašio za svoj život i smatrao je da će izgubiti život, ako kaže da je čak i poznao Gospodu Isusa Hrista. I svi ostali učenici su rekli isto tako, mislim da ćemo sablazniti. A mi znamo ko je jedini se nije sablaznio, mi znamo ko je jedini taj koji nije pobjegao i ko je bio cijelo vrijeme sa Gospodom Isusom Hristom, koji je cijelo vrijeme pratio njegovo suđenje i na kraju bio i pod samim krstom. To je bio apostol Jovan. Kome je Gospod Isus Hrist rekao, sine,
proti majke. Njegova majka tu je ono bila i majko proti sinu. Dakle, Gospod Isus je njega obavezao da se brine o njegovoj majci. Tako da, dobro pitanje za nas, dragi prisutni, jeste da li mi verujemo Bogu ili se uzdamo u sebe? Da li mi pravimo razliku pre svega uopšte između te dve stvari? Da li smatramo da sve znamo, da smo dobro upućeni, da nas ne može ništa iznenaditi itd. itd. i da li se u to uzdamo? Da vam kažem, ako se u to uzdamo, doći će iznada iskušenje na vas i pašćete. Od Boga se uvek pouzdajte i pouzdajmo, braće se. Nemojmo se uzdati u svoju snagu, nemojmo se uzdati u svoje iskustvo sa Bogom, iako možda godinama znamo Gospoda, iako možda godinama verujemo. Ne, nemojmo. I nemojmo. Pouzdajmo se u Boga, braće i sestre, za svaku situaciju. Od njega tražimo snagu. Od njega tražimo da sa njim bijemo te duhovne bitke. I onda ćemo pobeđivati. Onda ćemo ih iz daljine primjećivati ono što nije dobro, ono što dolazi kao iskušenje. I već ćemo unaprijed se spremati da se odbrani. Ako se budemo uzdali u sebe i na svoje iskustva, iskušenje nećemo ni primetiti kad nam došlo. Kao što učenici ovdje nisu primetili. Ono što dalje vidimo ovdje, Trideset šesti stih nam kaže, tada dođe Isus s njima u selo koje se zove Getsemanija i reče učenicima, sjedite tu dok ja idem tamo da se pomolim Bogu. Gospod Isus Hrist zna, dolazi taj čas, on će biti predan i on se moli. Ovdje kad kaže selo Getsemanija, Getsemanija zapravo znači vinska presa i očigledno da je tu to selo se bavilo očigledno takvim stvarima, tim vinskim presama i možda su sjedili maslinovo ulje i slične stvari. Jel? I to selo, da bi se došlo do tog sela, od Jerusalima, tamo odakle su oni išli da su jeli paskalnu večer, da bi došli do Getsemanije, oni su morali da pređu potok Kidron. A potok Kidron je Kedron ili Kidron. A potok Kedron ili Kidron je bio povezan sa jednim kanalom koji je odnosio krv od žrtava iz hrama. I kada je Gospod Isus Hrist prešao taj potok Kedron, koji je bio jako mal, možda 2-3 metra širok i možda dubine, ne znam, 30-40 cm. Simbolički to je označavalo da će i on uskoro da postrada. Jer na taj način oni su povezali dakle, hram dakle, sa nekim kanalom koji je povezivao taj potok Kidron, a kasnije taj potok Kidron se ulivao u reku Jordan, onda je reka Jordan i na kraju to, su tu krv nosila u Mrtvo more koje znamo kakav salinitet ima i tamo je jednostavno dolazilo je do filtracije svega toga. Jer na taj način je to bilo rešeno, da kažem. I Gospod Isus Hrist je prešao to. Taj potok Kedron, je tako. I došao je u to mesto i danas postoji taj vrt u kom se Gospod Isus Hrist molio. Tamo su, postoje mnogi maslini. Maslina je drvo, braći i sestri, možda niste to znali, koje možda živi preko 2000 godina. I pretpostavlja se da neke masline koje tamo postoje, da su možda bile čak i u vreme kada je Gospod Isus Hrist ubio. I Juda je znao to mesto, jer Gospod Isus Hrist nije jedan put ubio. I naravno, on se kreće sada iz Jerusalima, ide prema Getsemani, a Gospod Isus Hrist se moli. I poveo je sa sobom Petra i Jakova i Jovana. Da se i oni moli sa njim. Mi znamo da su oni, njih trojica, bili onaj najuži krug oko Gospoda Isusa Hrista. Gospod Isus Hrist se recimo pred njima preobrazio. Mnoge stvari je njima trojici rekao
koje ostalim učenicima nije rekao. To ne znači da ti učenici kasnije to nisu saznali. Nekako najbliži je bio sa njima. I onda kaže nam u 37. stihu, kaže, i uzevši Petra i oba sina Zebedeja, zabrinu se i poče tužiti. Zabrinuo se zbog svega onoga što će uskoro da usledi. I neka niko ne pomisli sada ovdje da se Gospod Isus Hrist plaši čovjeka, ne, Gospod Isus Hrist baš nikad nije plaši čovjeka. Jer on sam rekao da onaj koji se boji čovjeka, da jednostavno ne može da pošle Boga. Ne bojte se oni koji ubijaju tijelo i potom ne mogu ništa učiniti. Bojte se koga? Onaj koji može i tijelo, i dušu, i duh ubiti u paklu. To je on sam rekao. Nije se Gospod Isus Hrist bojao ni njihovog mučenja. Nego ono što je njega zabrinjavalo jeste da će on nositi grehe celoga svijeta. I zbog toga će Bog Otac da okrene leđa njemu. Da okrene svoje lice od njega. On će nositi grehe, on će biti taj najveći grešnik. Iako on naravno nije grešnik, on nije nikada se grešio. Ali u očima Boga, pošto će nositi grehe celoga svijeta, to je takav težak zadatak koji samo Sin Boži mogao da podnese. Ali vidimo i on kao čovjek imao je tu muku, tu teškoću, tu nevolju. I jednostavno on nije želio da bude ostavljen od Oca. I zato on se vrlo usrdno molio. I kaže nam tamo u Luci da toliko se molio da je sad bio znojel, da je se znoj pomešala sa krvom. Koliko je to bila duhovna teška borba. Da smo mi svjesni, braći i sestre, da je molitva u stvari jedna velika duhovna bitka. I zašto nam je nekad teško da se molimo? Pa zato što mi ne želimo da se borimo. Mi želimo ugodan život, mi želimo da nemamo problema, ali molitva je borba. To je kao da si na bojnom polju. I ako si na bojnom polju, i ako hoćeš da pobediš, ti moraš da se boriš. Ako bežiš, ako se povlačiš, ti gubiš. Zato, ako mi hoćemo da pobedimo, mi se moramo moliti. I kada nam se moli, i kada nam se ne moli, i kada nam je teško, i kada nam je lako, bez obzira kako, bez obzira da li osjećali da je Gospod sa nama u sili, da možemo da uradimo ne znam šta, ili osjećamo da je možda daleko od nas, mi ne smijemo nikada odustati da se molimo. Jer ako odustaneš, ti si jednostavno bacio oružje i rekao si protivniku, evo, ja se predajem. To ne smijemo da uradimo nikada. Mi se moramo boriti do kraja. Mi moramo od Gospoda tražiti da imamo tu istrajnost. Jednostavno nije hrišćanski odustajati. Nikada. Zato što imamo takvu Boga. Zato što imamo Boga koji je svemoćan. Zato što imamo Boga koji može da promijeni situaciju. Ne možemo da odustanemo. Jednostavno nemamo pravo na to. Niti je to ikako dobro za nas. I Gospod Isus Hrist u jednom ovakvom odsudnom momentu on se moli. On to usrdno se moli. On kaže, žalostna je duša moja do smrti. Budite sa mnom, stražite sa mnom, molite se sa mnom. Hajde da pobedim. Zato on je pobedio. Ali učenici nisu pobedili. Učenici su ovdje potpuno bili poraženi ove noći. Ovo je duhovna bitka, braće i sestre, kako Gospod Isus Hrist kaže nam, nikada do sada nije bio, jel tako? I kaže nam u poslanici Jevrejima 9. glava 28. stih, tako se Hristos jednom prinese da uzme mnogi grehe, a drugom će se javiti bez greha na spasenje onima koji ga očekuju. On je išao za to. On je išao da ispuni proročanstvo Isaijino koje kaže da će on nositi grehe mnogi, da će se on moliti za zločince, da će na njega biti bačeni gresi cijeloga svijeta. Jer kako nam kaže 2. Korinćanima 5.21, jer onoga koji ne znadijaše greha, nas radi učeni grehu, da mi budemo pravda Božja u njemu.
Gospod Isus Hrist kao Sin Boži, On se podložio volji Oca radi spasenja. Ne zato što je On manji, ne zato što je On mora, On je prihvatio Očevu volju i Očev plan. Jer nije bilo drugog spasenja. I On se pokorio Ocu, I On se sada isto moli Ocu. I On je pristao na to da na njemu budu kaženi naši grijesi. On ko ne znadješe greha, nas sad i kaže učinio je greh. O Bog, Bog Otac. Zašto? Da mi budemo pravda Božja u njemu. I to je ta velika pobjeda koju je Gospod Isus Hrist iznio. A kažem, učenici nisu, jer Gospod Isus Hrist se moli jedno. Pazite, On je tri puta govorio manje više jednu te istu molju. Oče, ako je moguće, da mi mimoiđe ova čaša. Ako je moguće, ako može da bude spasen na neki drugi način. Ali ne može. Ali ne kako ja hoću, nego kako ti. I tako mi treba da se molimo. Da, mi možemo našem Bogu, našem Ocu da iznesemo naše želje, naše potrebe, naše molitve. Ali treba da budemo svjesni, ono što nam Bog da, to je najbolje za nas. I Gospod Isus Hrist pobeđuje. Opet kaže on ti da je drugi put. I pomoli si govoreći, Oče moj, ako me ne može ova čaša ni mojići da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I ponovo dolazi kod svojih učenika i došavši na njih opet gdje spavaju i im beko kaže, oči otežali. Što, a zar Gospod Isus Hristu nisu oči otežali? Zar ne bi on mogao da odmori malo? Zar nije bio i on izmoren toga dana? Pa jest. Ali on je svestan kakav moment dolazi. On mora da se moli. I oni su trebali da se mole. I on njima kaže, pa molite se da ne padete u iskušenje. Jer Bog može da učini da se ukloni iskušenje, da se nešto desi. Šta god. Kaže, i ostaviš ih otide opet, treći put, te se pomoli, govoreći o ne iste reči. Ali učenici jednostavno su spavali za tako. Kaže nam u posljednici Jevrejima 4. glava 15. stih, kaže, jer nemamo poglavara svešteničkoga koji ne može postradati s našim slabostima, nego koji je u svačemu iskušan kao i mi osim greha. Gospod Isus Hrist, kao savršeni čovjek, On je osjetio sva iskušenja isto kao i njegovi učenici, isto kao i mi danas, braći i sestri. Nemojte misliti da Gospod Isus Hrist nije bio kušan na male stvari, kao što smo mi danas kušani. I da na kraju krajeva nije bio kušan na velike stvari, kao što je ovo ovdje, ili kao što je bio kušan u pustinji od đavola. On je sve to prošao, ali nikada nije se grešio. I zato On nas razume, kada smo mi u iskušenju. Zato nam ovdje i kaže, mi nemamo poglavara svešteničkoga koji ne može postrajati sa našim slabostima. On nas razume kada smo mi slabi. On sam je osjećao tu slabost tijela, kao čovjek. Čak kaže, u knjizi prvog Isaije kaže da je bio vičan bolesti. Vrlo zanimljiva stvar i zanimljiva izjava. On kao Sin Boži, kao savršeni čovjek, ali vidimo, bio je i on podložan bolestima, slabostima, umorom. Sjećate se kada je spavao, zamislite koliko je bio umro. Ne laze talasi. Oni plove onim malim brodićem. Je tako idu preko Galilejskog jezera. Dolazi oluja, učenici vrište od straha, misle da će biti potopljen. On može se probudi koliko je umro. Oni ga bude, hej, pa ti ne mariš što mi propadamo. Kažu, pa što imamo malo reći? Jel mogu se vidi što ne razumijete? Jel moguće da vi samo gledate na ono šta se vidi ovdje? Braći i sestri, kako mi živimo? Jel mi živimo od onoga što vidimo? Šta nam kaže Sveto pismo? Mi živimo po veri, a ne po gledanju. Gospod Isus Hrist je spavao. Šta su oni vidjeli? Oni su vidjeli svoju propast. Gospod Isus Hrist je ustao i rekao, mir, tišina.
Šta mi vidimo, braći i sestre? Odnosno, bolje reći, da li ono što vidimo, da nas to zavodi? Ili vidimo ono što Bog vidi? I onda se postavljam tako, kako treba da se postavljamo, jel? Jer mislimo, kakva god situacija da iđe, kakva god talas nas zapljusne, mi smo gotovi. Nema spasa. Odmah ćemo se predati. Nećemo ni pokušati da se borimo. Ja vam kažem, mi, ili mi, ako tako sagledavamo stvari, mi ne možemo da idemo za Hrista. Tako se ne može ići za Hrista. Tako se ne može služiti Gospodu. Zato je danas crkva slaba, mlaka, nikakva. Zato što ljudi poklapaju takvi mali kalaščici. I oni su ono koji daje. Nema borbe. Mi želimo samo da nam bude ugodno. Ne želimo nikakve nevolje, ne želimo nikakve iskušenja, ne želimo da duhovno rastemo, ne želimo da prođemo kroz nešto, da imamo iskustvo, je tako? I rezultat toga jeste mlaka nikakva crkva. Imamo li iskustvo sa Gospodom? Prolazimo li mi nešto? Učimo li mi nešto? Postajemo li mi jači od toga? Ili mi ne možemo ništa, mi znate, mi treba da završimo, ne znam, kao osnovnu školu, 8 razreda, a mi ne možemo ni prvi razred da završimo. Padamo jedan put, pa dva put, pa tri put, pa na kraju vi znate šta, ako tri put padne, nije izbacuje školu. Ljudi, da li mi u Hristovoj školi učimo nešto? Ubeđujemo. Jer znamo mi zadnjom da stalno padamo. I da ćemo jedan put pobediti. Gospod Isus Hrist, iako je osjećao to, tu slabost tijela i ograničenje tijela, ali nikada nije imao ograničenje karaktera, braći i sestri. Ali baš nikada. Nije bio savršeni karakter. Ovo je sin moj ljubazni koji je pomojavali. Savršeni Bog i savršeni čovjek u isto vrijeme. Nikada nije sagrešio. On je znao šta je tijelo. I njemu se spavao. Mogao je i on da spavao. Ali nije spavao. Nego je pozivao svoje učenike. Pa ustanite. Zar ne možete jedan sat da pobedite tijelo, da mu ne dajete ono što ono hoće. Nego da ustanite, da se molite, da nadvladate to iskušenje. Tako? I on se opet moli, drugi put, treći put, kako dođe, oni samo spavaju. A možda su mogli da izbjegnu iskušenje, možda su mogli da ne budu oni koji će se sablazniti ove večere u Gospodu. Koji su možda mogli da ostanu barem, da gledaju njegovo suđenje. Da budu tu kod krsta. Da kažu, mi smo Hristovi, neka on strada, evo i mi smo tu, hoćete i nas ubiti, uradite to. Ali mi smo tu, mi nećemo ustati. U njihovu žalost, oni jednostavno, oni nisu znali kako da bi u duhovnoj biti. To je problem. Gledali su telesno na stvari. Gledali su kao ovaj svijet. I ako se mi gledamo na ljude ovoga svijeta, i ako se gledamo kako oni rješavaju probleme, stvari. Ako ih mi budemo tako rešavali, mi Bogu nećemo služiti. Jesmo mi svjesni toga ili nismo svjesni toga? Ja mislim, braći i sestri, da je ovo bila velika lekcija za učenike, a ja se nadam da je velika lekcija i za nas. Znamo li mi da vodimo duhovne bitke? Znamo li mi kako se bije boj, duhovne boje? Ili ne znam? Ako ne znamo, hajde da naučimo. Hajde gledamo na Gospoda Isusa Hrista. Kako je On bio na ovoj Bogu. Hajde gledamo na apostola Pavla. Gledamo kasnije na apostola Petra. Gledamo na Božje ljude koji su pobeđivali. Gledamo recimo na one koji u poslanici Jevrejima su opisani kao heroji vere. Imali su oni svoje padove, naravno. Ali opisane su ono što su oni učinili verom.
kada su bili jaki, kada su bili na vrhuncu svoje duhovne moći. I svi su različite stvari uradili. Tako i mi. Bog nam je svima dao nešto drugo da uradimo. Za njega uveriti. Jesmo li pre svega spremni, voljni da poslušamo Boga, a onda i da platimo ono što je potrebno, ali da uradimo ono na što nas Bog zove. Ili ćemo reći, pa mi verujemo, ali ćemo izbeći sve što sa tom verom može doći da nam donese probleme. Sve je super, Gospode, samo da nema problema. Sve mi verujemo, sve mi znamo. Verujemo, kako da ne verujemo? Rado ti služimo, kad je sve u redu. Ali kad ima problema, onda ti sam, to ćeš ti. I tu ne pripada. To nije za nas. To su u suštini, tako su se učenici u suštini ponele ove večer. A ja se bojim i mi mnogo puta. A čas je dolazio, braći i sestri. Čas predaje Gospoda Isusa Hrista. Da ne zaboravim da kažem jednu stvar. Ne bi oni ništa mogli. Da je Gospod Isus Hrista odlučio da neće ti ide na krst. Jesmo mi svjesni toga? Kada je tamo Petar ustao da brani Gospod Isusa Hrista, znate da je odsekao uho. On je zamahnuo, ne da odseče uho, on je htio malo dalje da zaseče, jel? Ali ovaj se izgleda izmakao, pa mu je otišlo uvo. A onda Gospod Isus kaže njemu, vrati taj nož u korijenu. Pa ti misliš da ne mogu da izmoli sada 12 legiona anđela ovdje? Koji bi u param parčat odneli ove koji su došli tako da mene hapse ovdje? Ti misliš time da ti mene braniš? Ali došao je čas, ja moram ići na krst, ako hoću da vi budete spašeni, da ja to hoću. To je Gospod Isus Hrist odlučio. On došao treći put, kaže vi jednako, odnosno stalno spavate. Ali sada će se ostvariti ono što mora biti, ono što je rečeno unaprijed, što je Bog znao da će biti i što je Bog na kraju krajeva i odredio. On će biti šta? Pa bit će predan u ruke grešnika. Ustanite, spremite se, približio se moj izvan. Onaj koji jede moj hleb, on okreni petu na mene, da? Kako je pisano. Približava se izdajnik moj, braći sestre Juda, on nikada nije vrlo. Nemojte da se zavaravate s onim što kaže tamo da se Juda pokajao, bacio 30 stabilnika i obesio se. Ne, to nije bilo pokajano. To je bilo samo žaljenje, a žaljenje, pokajanje podrazumeva žaljenje, ali samo žaljenje nije pokajanje. Pokajanje zahvata volju, da se mi okrenemo, da ispravimo stvari, da želimo da služimo. Juda nikad nije htio da služi Gospodu. Petar se istinski pokajao, Petar je veliku stvar napravio i pogrešio, a on je gorko plakao, ali mi vidimo Petra koji služi Gospodu Hrstu. Juda nije tražio opuštenje. To je glavna stvar. I nemojte da vas zavaravaju ljudi koji će možda doći i kukati, i plakati, i govoriti kako se oni kaju za nešto. Ali zapravo nikada se ne vraći gledati. To moramo vidjeti. Da li u tom pokajanju ima službe Bogu? Ako nema službe Bogu, to nije pokajanje, braći i sestri. I nemojmo dozvoliti da nas bilo ko manipuliše. On nikada nije zapravo Juda, nikada nije razumeo Gospoda Isusa Hrista. Znamo da je to Gospod Isus Hrist odmah primetio. Čim se on njima pridružio, zapravo pismo nam ne piše kako je on njega našao kao svog učenika. Ne piše nam ni za neke druge, ali uglavnom mi čitamo da je on pozvao svoje učenike da idu za njim. Za Judu ne znamo kako se on pridružio, vjerovatno se sam pridružio, ne vjerujem da ga je Gospod i pozvao, jel? Učenici
Gospod Isusa Hrista nisu primetili da Juda zapravo je nevernik. Zašto? Pa zato što su i sami bili manjkavi u mnogo čemu, da tako. Oni su se bavili svojim ponosom, oni su se bavili ko je najveći među njima. I nisu primetili da Juda zapravo zalazi još mnogo gore od njih. I danas mnogi uopšte ne znaju da primete razlike između vernih i nevernih. Oni, čim čovjek kaže ja verim u Hrista, oni odmah proglašavaju veru. Alo, stanite malo, ljudi. Šta je vam? Pa nije to tako lako. Kad bi to tako lako bilo, crkva bi se jako brzo napunila. Pa gdje su? Gdje su ti silni koji izjavljaju da veruju? Zašto ih proglašavate veru? A zašto ljudi ne znaju da razlikuju verne od nje? Pa zbog mnogo razloga, jel? Prvo, na prvom mjestu, to je njihova prva neduhovnost. Oni sami nisu duhovni, kao što ni učenici ovdje nisu. Onda, to može naravno biti zbog neiskustva, a opet s druge strane zbog prevelike želje, jel? Da ljudi budu spašeni. I onda čim neko, mi čujemo da neko izjavlja, aha, eno ga veruje. Šta on veruje? On je samo nešto saznao u glavi što ranije nije znao. To nema veze sa istinskom verom možda. Dakle, jedno neiskustvo. Jedno neznanje. Također isto ako čovjek živi u grehu, možda potajno, to mu slabi karakter. I onda ne razlikuje stvari. Ne može da razlikuje. Jer je duh ožalošćen u njemu. A kada je duh sveti ožalošćen u nama, braći i sestre, mi ne razlikujemo stvari. I onda obično kontra. A onda, što bi danas to rekli, politička korektnost. Neće da se zamjeram. A otkud ja znam šta je u njegovom srcu? Zanimljivo je da kada ih taj isti očepi, onda znaju šta je u srcu. Ali dok on ne služi Bogu, a to njih onda ne zanima, jel? Otkud oni znaju šta je? Vide da ne služi Bogu, ali ne znam mi, jel? Neću ja da sudim, znate. A zapravo hoće da sudim. Jer i to mi kad kažemo da nećemo da sudimo, mi u stvari sudimo. Jer time što mi nećemo da procenimo nečiji rad, nečije delo, mi smo se u stvari stavili na stranu nekog. To vam je već sud. To je jedna velika nepravda koju ljudi čine. I zato što nepravedno i radi, zato ništa ne razlika. Ne mogu da razlika. A onda se obavezno nekako približnija im je nepravda. Približnija im je put, lakši put, jeli? Odnosno put, kako se to kaže, manjeg otpora. Linija manjeg otpora, upravo to. Kad ljudi žele da idu linijom manjeg otpora, oni ne mogu da razlikuju stvari. To je taj problem. I onda se ne bore. I onda ne bore ovakve bitke kakve Gospod Isus Hrist. Ali gledamo, da li mi vidimo, da li nešto učimo večeras. Gospod Isus Hrist nosi grehe celog sveta. Kakav je to težak moment? Ući u to i tako će mi biti do same smrti. Ali onda dolazi ta velika pobjeda. Jesmo li mi spremni da postradamo, ali da donesemo veliku pobjedu, braći i sestri? Ili bežimo, pa onda nemamo nikad pobjedu. A kad nemamo nikad pobjedu, onda nemamo iskustva sa Bogom. A kad nemamo nikad iskustvo, onda uopšte ne znamo šta radi. A kad ne znamo što radimo, onda ne služimo Bogu. I onda tako, od nemila do nedraga. Onda samo tu smo da se vrtimo, ali Bog nije koristio nas. Vidimo li kako je sve povezano. Da li se mi borimo, braće i sestre, u toj dobroj borbi vere, kako nam kaže apostol Pavle? Ako mi ne prepoznajemo iskušenja i ne stojimo čvrsto da ih pobedimo, onda mi se ne borimo u dobroj borbi vjere.
učenici se nisu borili u dobroj borbi. Oni što nisu osjetili kakve strašne stvari dolaze. Gospod Isus Hrist je u grču. U takvoj duhovnoj borbi gdje mu curi znoj pomiješan sa krvom. Oni spavaju. Za njih nema opasnosti. To je kao kad bi, ne znam koliko vojska napadala naš grad, recimo. A mi smo stražali, mi spavamo. Šta ne znam? Nećemo se probuditi ni da podignemo uzbunu, da se barem drugi probude. Da pokušaju da se zove. Kakav poraz. Ali hvala Gospodu da je On bio ovu bitku. Hvala mu za ovu žrtvu, za milost i za strpljivost koju ima, pa i sa svima nama. Ali mi treba da budemo svjesni da treba da vodimo duhovnu bitku. I da na taj način duhovno rastemo. Ne samo da duhovno rastemo, da pobeđujemo, da donosimo taj rod. Da budemo svaki dan sve jače. A sve to na slavu našeg Gospoda Isusa Hrista koji je tako postradio za nas. Amen. Amen.